frizerski salon i obuka za samostalno vođenje salona Aleksir Beograd. Profesionalni frizerski salon Aleksir, koji se nalazi u Beogradu u ulici 27. marta, pokrenuo je i projekat školovanja i kreditiranja Aleksir Hair Styling School. Cilj projekta nije Beograd i velika mesta. Cilj projekta je u stvari da se struka frizerska digne na viši nivo. Prioritet su manja mesta i sela. Znamo da sa 160.000 dinara salon se ne može otvoriti, ali zato se za taj novac može platiti školovanje, a potom firma otvara salon polaznicima. Školovanje je namenjeno frizerima sa završenom frizerskom školom, ali i početnicima i hobi frizerima. Potrebno je da nađu lokal na svoje ime, da imaju ugovor o zakupu ili da imaju ugovor o svom vlastitom salonu i imaju svu podršku od Aleksira, odnosno kozmetiku, imaju kontinuiranu edukaciju, promociju i marketing. Za sve polaznike, Aleksir Hair Styling School, osim kreditiranja i otvaranja salona, ima pripremljen program zapošljavanja koji u saradnji sa trenutnim i budućim partnerskim salonima ostvaruje uspešno u nekoliko evropskih zemalja. Aleksir Hair Styling School, Beograd.